Uoči formiranja nove vlade u jednom tekstu profesor univerziteta i politički analitičar Slobodan Antonić naveo je da nova mandatarka Ana Brnabić i nova vlada nisu ništa novo za Srbiju i da sadašnji sistem veoma podsjeća na sistem koji smo imali pod Miloševićem. Takozvani prezidencijalni sistem, faktička moć je kod predsjednika, vlada je transmisioni kaiš koji sprovodi odluke iz predsjedničke palate. Kada je reč o Ani Brnabić, jasno je da je ona politički slab premijer, nije učestvovala na izborima, nema uporište u vladajućoj stranci, niti u koalicionim partnerima. Da li je Ana Brnabić za proteklih 100 i nešto više dana uspela da se dokaže kao predsjednica vlade ili je i dalje transmisioni kaiš koji sprovodi odluke koje se donose na Andrićevom vencu? Odgovarajući na ovo pitanje, dr. Antonić je rekao: Ana Brnabić je stekla simpatiju jednog dela javnosti svojom neposrednošću i nastojanjem da unese određenu, tako da kažem, žensku notu u najvišu politiku, ali sa druge strane ostaje ono što su mnogi rekli na samom početku njenog mandata, da njena moć zapravo počiva od Aleksandra Vučića i da Aleksandra Vučić je onaj činilac koji tu vladu drži na okupu i čini je stabilnom. Premijerka Srbije je povodom 100 dana rada nove vlade izrazila zadovoljstvo radom vlade, istakavši da je urađeno mnogo dobrih stvari, a da je uspešnom radu vlade koju predvodi doprinelo to što je nastavljen kontinuitet sa prethodnom vladom čiji je premijer bio Aleksandar Vučić.